A mi u Briljantinu idemo na jednu isključivo žensku temu. Hello Giggles, ženska internetska stranica. A što znači to rodno određenje, provjerila je naša Janja. Savjeti o zavođenju, moda i recepti. Zar je to sve na što se svelo žensko novinarstvo? Prvi pogled na masu ženskih časopisa i portala odaje takav dojam. Unatoč tomu, američka web stranica Hello Giggles te hrvatska Female HR dokazuju nam da se takozvanim ženskim temama još može pristupiti s pozitivnim i snažnim stajalištem mlade, uspješne, inteligentne žene. Problemi koji takve žene muče mnogo su kompleksniji i važniji od primjerice odabira pravih cipela. Politika, karijera, religija, diskriminacija i utjecaj medija teme su kojima se na ovim portalima pristupa ozbiljno, ali istodobno pozitivno i ohrabrujuće. Oba portala osnovale su 3 prijateljice. U slučaju Hello Giggles jedna od njih je i poznata i svestrana glumica Zooey Deschanel. Uz nju i ostale autorice su renomirane u svojoj struci te se zaista osjećate povlašteno čitajući iskustva žena kojima se divite ili im bar zavidite. Na Female HR rade djevojke koje osim u Zagrebu žive u Lisabonu i Dubaju. Sve ih ujedinjuje želja za otkrivanjem novih perspektiva, kako vlastitih tako i tuđih, te poticanjem konstruktivnog dijaloga među ženama diljem svijeta. Članci nisu kratki, prolazni i letimično napisani, već razrađene kolumne ili u nekim slučajevima serije kolumni i članaka osmišljeni kao dio koncepta. Stvaranje sadržaja otvoreno je čitateljicama koje često imaju priliku postati gošće pisci. Obje stranice rade na principu volonterskog pisanja i ni jednoj od autorica to nije pravi posao. Kvaliteti kolumni pridonose njihovo životno i poslovno iskustvo stečeno izvan novinarskih okvira. Ne ovise o sponzorima i ne trebaju pisati članke kojima ih hvale, te tako narušiti svoj integritet.